Obećali smo vam da će Demokratska partija socijalista završiti u opoziciji i pobijedili smo ih više puta. Prvo na parlamentarnim, a onda na svim narednim lokalnim izborima. Nikšić, Herceg Novi, Mojkovac, Cetinje. Čekamo ih na svakim narednim izborima. Nema praštanja, nema zaborava, nema izdaje. Ustani, odbrani, pobijedi. Nema izdaje. Zaokruži broj 2.